Koordinaciona komisija Vlade Srbije koja je zadužena za rad inspekcijskih službi napravila je plan da se u trogodišnjem periodu zaposle novi kadrovi s obzirom da je starosna granica inspektora visoka, a prosek godina svih inspektora 58. Korona je, nažalost, presekla taj trogodišnji plan koji je bio ispred koordinacione komisije, međutim, polako se u toku ove godine kreće sa mrtve tačke, tako da kažem, jer smo imali konkurse za inspekciju rada, imali smo za tržišnu inspekciju, imali smo konkurs novi, očekujemo drumskog inspektora. Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture do sada nije imalo predstavnika u okrugu, ovo će biti prvi inspektor za drumski saobraćaj. A u toku su dva konkursa za sanitarne inspektore, jedan za izvršioca i rad u Beloj Palanci, a jedan sa sedištem u Pirotu. Naravno, oba će biti locirana ovde, ali su teritorijalno određeni za Pirot i za Belu Palanku. Konkurs traje do 8. juna, a mogu da se prijave zainteresovani sa visokom stručnom spremom sa najmanje 3 godine radnog iskustva u struci. Uslovi konkursa dostupni su i na sajtu službe upravljanja kadrovima. U ovom trenutku, znači, bit će 5 novih inspektora, nadam se do kraja leta, s obzirom da je procedura i ciklusi koji se rade u službi upravljanja kadrovima zahtevaju i vreme i zavisnosti od broja kandidata, jer su konkursi otvoreni na nivou cele Srbije, ne samo za naš okrug i za naše sedište. A što se tiče zdravstvenog inspektora, čekali smo ga dugo, 3 godine smo čekali zdravstvenog inspektora po odlasku prethodnog inspektora u starosnu penziju, dobili smo novog i naravno inspektor se u startu izvanredno uklopio i u rad inspekcijske službe na nivou okruga, a i preko svog ministarstva zdravlja. Načelnica okruga je juče prisustvovala slavi Nišavskog upravnog okruga. Prisustvovali su privrednici, čelnici Niša, načelnici Pirotskog, Jablaničkog i Toplečkog okruga. Grad Niš danas proslavlja praznik cara Konstantina i carice Jelene. Tim povodom gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski priredila je juče prijem u gradskoj kući.